sezoni u ovogodišnjem kupu evropskih šampiona najviše golova, 5 puta je Darko Pančev bio strelac za Crvenu zvezdu, sada je dugo nameštao loptu, odlučujući trenutak utakmice. Darko Pančev i Olmeta. Darko Pančev, Crvena zvezda je šampion Evrope! Crvena zvezda je pobednik Kupa evropskih šampiona! Najveći uspeh jugoslovenskog klubskog fudbala! Darko! Ovo je najbitniji trenutak njegove karijere. Jedan od najboljih napadača svih vremena sa prostora bivše Jugoslavije, Darko Pančev. Rođen je u Skoplju 7. septembra 1965. godine, a fudbal počinje da trenira u Vardaru, najvećem makedonskom klubu, kada je imao 12 godina. Njegov talenat je došao do izražaja još dok je igrao za mlađe selekcije, pa je već sa 17 godina priključen prvom timu. U sezoni 1982-1983. Darko Pančev je debitovao u profesionalnom fudbalu, a u prvoj sezoni nagovestio je šta može. Dobio je priliku da igra na 4 utakmice i postigao je 3 gola. Već naredne sezone 18-godišnji Pančev je pokazao šta ume. Liga tadašnje Jugoslavije je bila među najboljim u Evropi, a Darko je postao najbolji strelac lige, jer je na 31. utakmici u prvenstvu postigao 19 golova. Kažu da oni najbolji u svakom sportu imaju urođeni dar, nešto što se ne trenira i što ne možete da naučite. A Pančev je imao neverovatan osjećaj za gol, uvek je bio na pravom mestu i imao je visok procenat realizacije. U sezonama koje su usledile potvrdio je svoj kvalitet. U kontinuitetu je igrao sjajno i uvek je bio među najboljim strelcima lige, a nijednom golmanu iz tog vremena nije bilo lako kada je Pančev bio na suprotnoj strani. U sezoni 1984-1985. postigao je 20 golova, a naredne je igrao nešto slabije jer je prvenstvo završio sa 14 postignutih golova. U sezoni 1986-1987. sa 17 golova predvodio je Vardar do prve titule u istoriji kluba, ali je ova titula klubu kasnije oduzeta na sudu. Njegova poslednja sezona u Vardaru bila je i najbolja u dotadašnjoj karijeri jer je postigao 23 gola. U leto 1988. Pančev potpisuje ugovor sa Crvenom zvezdom, ali je najpre morao u vojsku, pa je za zvezdu zaigrao tek nakon godinu dana. U zvezdi Pančev je postao jedan od najboljih napadača na svetu. Već u prvoj sezoni postigao je 26 golova u prvenstvu i bio najbolji strelac lige, a osvojio je i titulu. Dobio je nadimak Kobra. Sledeća sezona 1990-1991. bila je i najbolja u njegovoj karijeri. Zvezda je ponovo bila najbolja u prvenstvu, a Pančev je blistao i na 32 utakmice postigao je 34 gola. Sjajno je igrao i u Kupu evropskih šampiona, gde je na 9 utakmica postigao 5 golova. U finalu najjačeg evropskog takmičenja protiv Olimpika postigao je odlučujući gol u penal seriji, gol koji ste već videli na početku ovog klipa, je Pančeva i Crvenu zvezdu upisao na listu najvećih. Te sezone je bio i najbolji strelac svih evropskih liga i osvojio je zlatnu kopačku. Ipak, ova nagrada mu nije dodeljena jer je UEFA takmičenje za tu sezonu proglasila nevažećim, a ova nepravda će biti ispravljena mnogo godina kasnije. Pančev je i narednu sezonu odigrao u Zvezdi, a 8. decembra 1991. osvojio je još jedan veliki trofej, Interkontinentalni kup. U meču protiv čileanske ekipe Colo-Colo, Zvezda je pobedila sa 3:0, a Pančev je postigao treći gol na meču. 1991. je u izboru za najboljeg evropskog igrača završio kao drugi. I njegova poslednja sezona u Zvezdi bila je ista kao prethodne. Treći put uzastopno osvojio je titulu i bio najbolji strelac šampionata. A ponovo je sjajno igrao,
i u kupu evropskih šampiona. Te sezone je postigao 31 gol u svim takmičenjima. U leto 1992. Pančeva su u svojim redovima želeli gotovo svi najveći evropski klubovi: Milan, Barcelona, Real, Manchester United, kao i Inter. Nakon mnogo nagađanja gde će nastaviti karijeru, Pančev je izabrao Inter. Ispostavit će se da mu je ovo bila najveća greška koju je napravio. Iako je stigao u klub kao velika zvezda, jer je bio jedan od najboljih napadača na svetu, iako je plaćen u to vreme ogromnih 12 miliona maraka, a predsednik kluba ga je najavljivao kao igrača koji će pomoći Interu da se ponovo bori za sve trofeje, iako je sa 27 godina bio u najboljim godinama za fudbalera, već u pripremnom periodu videlo se da Pančevu neće biti lako. Tadašnji trener Intera, Osvaldo Bagnoli, je zahtevao od Pančeva da promeni način na koji igra. Želeo je da više učestvuje u igri tima, da se bolje kreće i da bude aktivan i u defanzivi. A Darko ovo nije želeo da prihvati, jer je smatrao da je već dokazao kakav je napadač i da će biti najkorisniji za tim ako nastavi da igra onako kako je igrao tokom čitave karijere. Razlika u mišljenjima je nakon što je prvenstvo počelo prerasla u otvoreni sukob, pa je Pančev uglavnom sedeo na klupi. Prvi gol u dresu Intera postigao je 6 meseci nakon što je stigao u klub, a u prvenstvu je tokom prve sezone u Interu odigrao svega 12 utakmica. Nešto bolji učinak je imao u Kupu Italije, gde je postigao 5 golova na 4 utakmice. I narednu sezonu je počeo u Interu, ali je sada bio još dalje od prvog tima, a odnos sa trenerom je bio još gori. Januara 1994. odlazi na šestomesečnu pozajmicu u Leipzig, gde je na 10 utakmica postigao 2 gola. Pred početak naredne sezone vratio se u Inter, a trener Bagnoli nije više bio u klubu. Kod novog trenera Pančev je dobro počeo sezonu, ali je onda imao mnogo problema sa povredama do kraja sezone, pa je odigrao svega 7 utakmica. Nakon 3 neuspešne sezone napustio je Inter. Njegov sledeći klub bila je Fortuna iz Düsseldorfa, ali su godine neigranja ostavile traga i nije više bio dobar kao nekada, a ponovo je imao mnogo problema sa povredama. Posle jedne sezone u Fortuni odlazi u Švajcarsku i potpisuje ugovor sa ekipom Siona. Kako su se problemi sa povredama nastavili i u novom klubu, bio je daleko od prave forme i odigrao je svega 5 utakmica. Na kraju te sezone, sa samo 32 godine, Pančev je rešio da završi karijeru. Za reprezentaciju Jugoslavije debitovao je 1984. godine. Najbolje partije u reprezentaciji pružao je krajem 80. i početkom 90. godina. Igrao je na svetskom prvenstvu u Italiji 1990. gde je postigao 2 gola. Blistao je u narednim kvalifikacijama za evropsko prvenstvo kada je postigao 10 golova, ali nije igrao na završnom turniru jer je Jugoslavija izbačena sa turnira. Nakon raspada Jugoslavije odigrao je prvi meč u istoriji za selekciju Makedonije 13. oktobra 1993. Igrao je za Makedoniju do 1995. i na 6 utakmica postigao je 1 gol. Nakon završetka karijere, Pančev je bio sportski direktor Vardara, a onda je radio u Fudbalskom savezu Makedonije. 2007. je još jednom bio sportski direktor Vardara, a potom se posvetio privatnom biznisu. Nedavno je po treći put postao sportski direktor Vardara, koji je sada mnogo ozbiljniji klub i beleži dobre rezultate. Oženjen je od 2000. godine Majom Grozdanovskom, koja je završila muzičku akademiju i danas je uspešna pevačica. Imaju dve ćerke, Nadicu i Mariju. U centru Skoplja već dugo drži kafić Devetka. 2006. je ispravljena nepravda koja mu je učinjena 1991. kada mu nije dodeljena zlatna kopačka, i na svečanosti u Skoplju predsednik UEFA Michel Platini mu je lično uručio nagradu. Van svake sumnje, Darko Pančev je najbolji makedonski fudbaler svih vremena.